27. izdanje Festivala evropskog filma Palić u organizaciji Otvorenog univerziteta Subotica počinje sutra i trajeće do 18. septembra. Tokom sedmodnevnog programa publika će biti u prilici da pogleda oko 70 dugometražnih i 60 kratkometražnih filmova u 15 selekcija i programskih celina. Projekcije će se ove godine održavati u bioskopima Eurocinema Aleksandar Livka i u Abaziji na Paliću. Zbog aktuelne epidemiološke situacije, ove godine najbolja evropska ostvarenja neće biti prikazivana na velikom belom platnu u nestvarnom ambijentu Paličke letnje pozornice. Kad imaš tako skučen kapacitet, dakle u ovoj dvorani će biti dozvoljeno 90 ljudi. I svi ovi manji prostori, a znate da je Abazija i Livka i svi su to manji prostori od ovoga, svi zajedno kad se slože, oni ne bi bili ni pola onoga što bi bilo dozvoljeno od broja posetilaca na letnjoj pozornici. Znači, treba nam jedan loš dan, jedno otkazivanje filma, da se festivalska struktura potpuno poremeti i da mi ne znamo šta ćemo, jer tamo može 500 ljudi, procena je bila da može oko 500 ljudi da bude na pozornici, niti imamo gde da ih smestimo, niti možemo da pomeramo, jer su sve četiri dvorane potpuno složene sa programima da bi festival bio u punom kapacitetu kao što smo želeli. Mi prosto ne možemo rizikovati sa vremenom da nam tamo dođe 400 ili 500 ljudi koje nemamo posle gde da smestimo ukoliko bude loše vreme, a svi slotovi, budući da sad u 7 dana je 130 filmova, svi slotovi su nam popunjeni. Mi nemamo baš mnogo prostora da tu kombinujemo. Organizatori festivala apeluju na ljubitelje sedme umetnosti da imaju razumevanja, budući da će filmske projekcije moći da prati znatno manji broj ljudi, te da oni koji im budu prisustvovali striktno poštuju sve mere koje su propisali vlada i krizni štab. Sve moguće i dozvoljene i planirane mere za bezbednost će se preduzeti. Na ulazu se posetiocima meri temperatura, tek onda mogu da uđu u salu, moraju da nose masku, zabranjen je unos hrane i pića, mora da se poštuje distanca i naravno samim tim će i kapaciteti sale biti ograničeni. Sala će se dezinfikovati svakodnevno, čistiti više puta dnevno. U glavnom takmičarskom programu u kom će se filmovi prikazivati u Eurocinemi uz premijeru domaćeg ostvarenja Ime naroda koje će otvoriti festival, naći će se još 11 evropskih filmova renomiranih autora. Prvi put pred srpskom publikom bit će i dokumentarni film Za celime rediteljke Danijele Steinfeld, koji je zbog tematike izazvao veliku pažnju javnosti. Taj novi film Danijele Steinfeld koji je izazvao dosta bure u javnosti će kod nas biti prikazan posle Sarajevskog festivala i kao srpska premijera i prilika je to da javnost i posebno mediji saznaju nešto više o tom filmu imajući uvid u samu radnju. Na svečanom otvaranju festivala, koje će se održati sutra u 20 časova u bioskopu Eurocinema, bit će uručena nagrada Aleksandra Livka, koja je ove godine pripala glumici i rediteljki Mirjani Karanović, kao i mađarskoj rediteljki Ildiko Enjedi, koja zbog obaveznog karantina nakon povratka u matičnu zemlju neće prisustvovati. Gostovanje je, poput brojnih filmskih radnika iz inostranstva, otkazala i italijanska rediteljka Sara Fgajer, ovogodišnja dobitnica nagrade Underground Spirit.